Allah hoće da uzme znanje, tvoje mjesto je še, alhamdulillah. Dobro, sabor. Inša Allah. Da, i on je... Nikad se ja ti bojao, niti džahda nisam bojao. Nikad, alhamdulillah. Vidi se je sam čečan. Nije da je Allah zadovoljno, kako će ljudi... Da se uči maša, kako to uči fino, po tertilu, po tadil erkanu, ja sam profesor fik. Ovo je tadil erkan, što on stvar, ovo je ovako bi svega metanje sad, ovako, a ne na tu palupu. Ono, ništa ne vedi, a ne igranje sa namazom. A ne se ne djema. Sve će sazret svojim vremenom, inša Allah. Neznanja, da svi koliko ne znaju, mnogo što ne bi činili, ne bi se prihvatili pozicije, mnogo što iz neznanja. To je njelo mjesto. Sabrno džemeni. Maša Allah, maša Allah. Kaj se ba hodje naprijed, što se izleđao? Nema mjesta šeći. Da, ovdje ima. Koliko ima mezheba u Mekke da nam kaže tamo. Ste bio u Mekke skoro, daj nam vijesti iz Mekke, nisi... Na kraju drsa makar vijesti iz Mekke najnovije. Na, jer se tamo u mihrabu vodi bitka, tam nema mihraba kod Kabe, lako je klanja. Ovdje gledaju mihrab i će ne predajte. Bismillah. Allahumma salli Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار ثم أما بعد أيها الإخوة الكرام أيها المؤمنون والمؤمنات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى zahvala njega slavimo i njega veličamo njemu se subhanahu wa ta'ala istinski pokoravamo od njega dželle še'nuhu uputu tražimo koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put taj je upućen koga on dželle še'nu pravedno u zabludi ostavi nema onog koji će ga na pravi put uputiti a zatim zaista je najispravniji govor Allahov govor a najbolja uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam a najgore stvari po din su novotarije stvari koje nisu utemeljene na riječi Allaha subhanah niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanah poslaniku njegovu alaihi salatu wa salam zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala alladhi kad jama'ana fi bejtin min bujuti Allah zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio u jednoj od njegovih kuća ba'da salatil maghrib nakon akšamskog namaza da dio vremena do jacijskog namaza provedemo u dersu u onome što je gotovo izgubljena stvar kod ummeta Muhammeda alaihi salatu wasalam a to je ad-durus proučavanje i izučavanje islama u mesđidima da kroz mesđid se odgajamo da znamo šta je halal šta je haram šta je dozvoljeno šta nije dozvoljeno i da na takav način vratimo se stazi prethodnika koji mesđid su pretvorili oazom gdje se otkrije onaj ko zna i razotkrije onaj koji ne zna jer znanje otkriva i razotkriva neznanje zato ovakvi dersovi nije čudo da iz srca neki uzimaju zarazne bolesti i otkrivaju
kako je jadno čut od jednog od kog ne vidim ovdje pred akšamski namaz kad kaže Nezim je mušrik. Audu billahi min šeitana rajim. Audu billahi min kelimete. Znači nekakav mladić koji nikad nije učio poglavlja o širku i o tevhidu kako treba i od učenih ljudi, daje sebi mimo pravila učenih da proglašava jedinku nevjernikom, a ne zna propise o tome. I ne sjedi možda ni u dersu ovakvom. A sigurno ti takvi koji hodaju oko dersa kad trebaju da nauče da ne bi u džehennem velijadu billah zbog tog i tog dijela bili nešto što nije praksa ahle sunnata wal džema'a, da se bavi tekfirom kao što se bave pojedinci ovih prostora zadnju godinu dana od džahila i onda žele da uvuču ljude koji pozivaju Allahu i govore o tevhidu i o širku, da su oni ti koji žele da se vode takve rasprave. Pa odlaze u Malču do Nusreta Imamovića nekad da bi sebi iznudili ono što nose u svojim nakanama jadnim, pa kad sretnemo i razgovaramo i znamo čovjeka kao Jusuf nije tako, oni ne jedan tako dođe kod nas u Malču da bi ja opravdao njihovo, i kad naprave belaj onda ponovo bio sam prisiljen da nekima ne dozvoljavam nikako da uđu u naselje, jer ponovio je 10 puta istu priču. Pogrešan metod. I zašto? Da bi istakli mjesto govora. Nije svačije govoriti o ljudima, nek uzmu riječ javno i ne govore dersove, ne pokrenu na ulici gdje stignu ti koji misle da su dostojni knjige i dersa. Neka dođu ovdje da ja sjedim da slušam, nek on govori. Ti takvi mladići shvatit će jednog inša Allahu ta'ala da jezik najviše uvodi u džehennem. Znači da nije svačije govoriti o osjetljivim pitanjima. Kaže odjel u medicini zarazne bolesti, ne smije niko da se približi tamo. Zarazna bolest, odsjek poseban. Tako i u dinu pitanje tekfira je taj najosjetljiviji dio da ne smije svako da ulazi. Samo najučeniji mogu o tim pitanjima raspravljati. Zato pitanje kad nađemo mladića koji govori o izborima, izbori davno prošli, znajmo da nije na sabahu kako treba se probudio. Jer nešto iza njega davno prošlo, on priča polemične nakon izbora o nečemu što je već bilo. Zbog tih takvih momenata ne želim, načistit ćemo ovo uvodu zbog čega, zbog bitnosti nečega što je s nama u prisustvu, da mnogi govore na mnoge teme, nisu dorasli nije. Taj takav odnos u dinu nije dozvoljen. Wala takfu ma lejse leke bihi ilm. Ono što nisi znanjem dok učio nemoj govoriti o tom. Ko je taj koji pojedinca ima pravo da proglasi mušikom i nevjernikom, audu billah? I Allah dadne, sretnemo Nezima i tog mladića, pa da zajedno, ako trebalo za ovaj stup vezati ovoga, što govori, a ne zna, da malo sjedi s knjigom i zaustavi jezik u onome što mu je šeitan donio, da govori onome što ne zna. Mi smo u ovom dersu upravo izabrali svjesno ovu temu, jer je to bolest pojedinaca u regiji i osjetljiva tema koja mora biti uzrokom fitneta i fesada i nereda. I zato svjesno znamo nakon akidetu tahavija, nije slučajno izbor tog dijela bio prvi, da bi kasnije bilo al-bid'a, zatim ova tema. Znači znamo zašto je imam al-Bukhari rahmetullahi alejhi posebno stavljen u mjesto fiqha, zbog poglavlja koja je poredao u Sahihu al-Bukhari. Koja tema prva, koja druga, koja, kao da se radi o čovjeku koji pozna fiqh dobro, ne samo hadis. Evo la znanosti su lanac vezano jedno s drugim, jedno bez drugog ne može, niti fiqh, niti mufassir, znači sve ima nešto zajednička platforma svima, poziva Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato uslovi da bi neko mogao istihad činiti i pozivati Allahu subhanahu wa ta'ala su jasni. Zato ovo kad ističem želim potaći mladića da sebi jezik stavi u učenje Kur'ana, da provede 10-15 godina učeći Allahovu knjigu, ibadet, povratak Allahu, tragajući za ovakvim dersovima, da se odgoji da ne govori ono što ne zna. I o temama koje nisu učeni što nisu rekli, nemojmo privatati znanje bez učeni, jer ćemo propasti, jer to je neznanje. Kad se budemo vezivali za učene po bilo kom pitanju, onda ćemo vidjeti da njihova riječ ima težinu i znaju šta su rekli, inša Allah ta'ala, njihova riječ je temeljena na dokazu, na nečemu što vodi hajru i bereketu. A sudarati učene ljude i pokušavati da napraviš tako, kako kaže šejh Muhammed al-Muhtar Shankiti, Allah jahfadu, Allah ga čuvao, nemojte biti od onih koji će ući među makaze, pa da makaze presječu teba, učeni ostanu, a ti odeš u džehennem zbog njih. Govor učenim ljudima je takav.
ako želiš da zavodiš dvoje učenih, samo će sebe poniziti. Jer ćeš ući u oštricu koja sjeće, jer učene ljude Allah spaja, a onaj ko uđe da nije razdvoja, Allah ga otkrije, uništi. Zato poziv i brat svakom momku koji posle dersa priča nije u dersu o mnogo čemu, nek dođe ovdje da kaže, da pita što mu treba. I da ono što mu je nejasno u srcu ispolji javno i upita, ne smeta nam, da naučimo jedan edeb i red, da dersovi nisu tek tako vrijeme za provođenje u praznog vremena i da nismo poglavlja i ono što čitamo uzeli tek tako da se zabavljamo, nego da naučimo i da se zna, ko ne zna. Kad se otkrije učeni od neuki, onda je lako, neuk šuti, učen uči, nema problema. Ali kad se pomiješaju ti talaci, da svako misli da zna, ne treba da uči, onda najveće neznanje. Zato dersovi razotkrivaju, Allah zna mnoga pitanja koja su prisutna u gradu i u srcima i u pojedincima, kroz derse otkrivaju. U prošlom dersu bili smo u temi koja nosi, muallif je došao pisati s ovoga djela, Kawaidun fit tekfir, pravila o tekfiru. Ušli smo u prvu kaidu, prvu postavku na kojoj se temelji tekfir, pa je rekao šta muallif rahmetullahi u ovoj prvoj postavci. Marwan, ti kaže Sabahudin, ako ne možeš prisjetiti. Šeće. Hajde Sabahudin, potakni ga. Šta je rekao muallif, prva postavka u tekfiru je? Zaboravio sam. Maša Allah, čovjek zaboravlja, zato je insan, ali lijepo je da ponavlja, da bi znao. Kada već je? Opšti kufr. Djela koja čovjek uradi od kufra, a ne izvode iz vjere. Odnosno ne možemo ga, recimo rekao je riječi kufra. Al-kufru al-am la jelzimu daiman takfiru al-muayyan. Znači opći kufr, znači ne obavezuje uvijek da pojedinca, ne obavezuje uvijek da pojedinca proglasimo kafirom i nevjernikom. Ima djela kufra ko sebe, a neće biti nevjernikom. Zbog čega? Neko čini kufra, ne bude nevjernik. Ko će dati odgovor? Neko čini kufra, nije nevjernik. Kako? Malo koda kontrast, ali nije. Ima nešto uzrok tome što to sprečava. Nam neznanje po datom pitanju nekada bude uzrokom, nije do njega dopro dokaz, nije saznao, nije razumio, to mu daje za ispriku dok ne se zna da, znači, zato ćemo vidjeti u ovom dersu Mevaniju tekfir. Ko su ti, šta uzroci koji sprečavaju da jedinku proglasimo nevjernikom? Od primjera koje smo naveli u prošlom dersu, jedan primjer kojima je čovjek, jedan od ashaba, znači učinio dijelo kufra, ali nije proglašen nevjernikom, nego mu je tražena teuba, pijenje alkohola od strane koga? Ko se mora prisjeti imena? Miqdad ibn Mad'un. Šta je uradio u Šamu, Damasku? Šta je učinio, kako je učinio, uradio dijela kufra? Ohalalio je alkohol. Šta je rekao, kako je sebe ohalalio, na osnovu čega? Maša Allah, sabah. Ja viš da čak si. On zaboravlja malo, alhamdulillah, na osnovu ajeta, zilkala hajr, koji kaže u značenju bar, Oni koji su bogobojazni, ne smeta im da se... ako su nešto koristili jeli, ako su bili bogobojazni, nije im grijeh. A taj ajet je povod tog ajeta, lejsa lalladina amanu wa aminu salihati junahun, fima tajimu idha mettaka wa amanu. Bitka na Uhudu je, znači šta se dogodilo na bitci na Uhudu? Oni koji su pili alkohol, a nije bila zabrana, pa su bili u bitki, pa su preselili, pa su rekli na sahabi. Kad je došao ajet o zabrane alkohola, ja iha ladina amanu, innama al-khamru wal-maisir wal-ansab, zaista vam se alkohol, kocka zabranjuje. Jedni su tad rekli, a šta je s onim što su na Uhudu? Već umrli su, ošli su nas ovog svijeta, živi, ali su koristili alkohol. Onda je ovaj ajet objavljen, lejsa lalladina amanu, wa amilu salihati junah. Nije grije onima koji su vjerovali i dobra djela činili u onome što su uzimali ako se bojali Allaha subhana. Jer nisu znali, nije došla zabrana o alkoholu i umrli na tome. Ovaj se uzeo za povod da ajet uzme slijepo i da kaže ja mogu da uzmem alkohol. I šta je urađeno s njim? Alija radijallahu ta'ala je rekao, kad je upitan da li ga treba ubiti, jer je nešto, znači ohalalio što je haram, kad je ne, tražite da se pokaje. Ako bude govorio da je alkohol dozvoljen, ubijte ga. Jer je ohalalio, izašao iz dina, šerijat propisao novi. A ako se priznaje neznanje svoje i pokaje, dajte mu bičevanje samo. I tako je bilo. Znači ovdje vidimo da je čovjek učinio djela, smatrao je halal alkoholom iz neznanja. I ovo neznanje je bilo uzrokom da nije se odmetno od vjere.
ili primjer onoga kada je bičovan, pa kad su ga neki proklinjali, šta je rekao alejhi salatu vesselam? Nemojte proklinjati, innehu yuhibbu Allaha wa rasulahu. On voli Allaha subhanahu i njegova poslanika, ali nego recite šta? Allahumma gfir lehu warhamhu, Allahu oprosti mu, smiluj mu se. Znači na toj opaski da ne ustrava dalje, da se ne vraća na alkohol. Znači ovdje vidimo da će prokletstvo, zbog čega? Zbog toga što je bio od svjedoka Bedra i što je njegovom srcu bila ljubav prema Allahu i poslaniku njegovu. Znači nije, to je uzrokom, znači da nije potpuno učinio, znači djelo kufra, iako je na više navrata koristio alkohol. Naam. Ijma'u sahaba wa ahli al-ilmi min ba'dihim ala sihhati hadhihi al-qa'ida. Ijma'u sahaba. Znači svi ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim po ovom pitanju se, znači po ovom pravilu, da čovjek može da čini djelo kufra, da ga ne možemo proglasiti, znači dotičnog bez nečeg, da je nevjernikom. Da su se ashabi po tom pitanju složili. Kale Ibn Taymije rahmatullahi alejhi, hakikatu al-amri fi dhalik, anna al-qawla kad yakunu kufran, فيطلق القول بتكفير صاحبه ويقال من قال كذا فهو كافر، لكن الشخص المعين الذي قاله لا يحكم بكفره. لكن الشخص المعين الذي قاله لا يحكم بكفره حتى تقوم عليه الحجة التي يكفر تاركها. Znači Ibn Taymije, znamo, znači od uleme šta kaže ovdje, rahmetullahi alejhi, hakikatul amri, stvarnost ovoga jeste u tome da nekada će biti, znači neka riječ kufrom i reći ćemo postavku, onaj znači ko kaže to i to, on je kafir uopšteno, ali nećemo dotičnog imenovati i proglasiti nevjernikom dok ne bude dokaz upotrebljen jasan protiv njega, dok mu se ne pojasni, dok ne sazna. I onda ako bude, znači nakon toga radio to djelo i pozivao ka tome, onda može, znači radi kufr, ali zbog neznanja moramo biti pojašnjeno da bi na njega, znači došlo šerijatski sud o tome da je on nevjernikom. والأقوال التي يكفر قائلها قد يكون الرجل لم تبلغه النصوص الموجبة لمعرفة الحق، وقد تكون عنده ولم تثبت عنده أو لم يتمكن من فهمها. وقد تكون عنده ولم تثبت عنده، نسمة رغبة دوستينم عنده أو لم يتمكن من فهمها، وقد يكون عرضت له شبهات يؤثره الله بها. فمن كان من المؤمنين مجتهدا في طلب الحق وأخطأ فإن الله يغفر له خطأه كائنا من كان، سواء كان في المسائل النظرية أو العملية. هذا الذي عليه أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام وجماهير أئمة الإسلام، وما قسموا المسائل إلى مسائل أصول يكفر بإنكارها ومسائل الفروع لا يكفر بإنكارها. Govor koji treba da bude uklesan i shvaćen i pojimljen, šta ulema kaže, znači al-aqwal allati yakfur, riječi kojima onaj ko to znači izgovara čini kufr, nekada će biti da čovjek nije do njega doprao dokaz po tom pitanju. Vidjet ćemo kasnije u predaji da Omer ibn al-Khattab nekad je spomenuo majku u vid zakletve, pa mu je rečeno da je to cirka nije proglašen, znači mušrikom, iako je činio zakletva zabranjeno osim samo Allahom subhana. Nije saznao hadis men halafa bi gajri Allahi faqad ašrak. Znači bilo ashaba koji su nekad od nekih tragova džahilijeta imali sa sobom, dok ne dođe dokaz jasan, znači nisu proglašavani. Kad je donio alejhi salatu vesselam alkohol da ga počasti, ili ga proglasio nevjernikom, kaj jel ti došao ili znaš da je haram? Kaj ne zna. Kaj onda, znači nije ga kritizirao zbog toga jer nije znao da je došla zabrana upotrebe, džahil iz pustinje, znaš šta? Znači te momente moramo uvažiti kod čovjeka, ako njega, znači kad možda do njega nije došao dokaz, zato وَقَدْ تَكُونُ عِنْدَهُ وَلَمْ تَثْبُتْ عِنْدَهُ, ili možda ima neki dokaz, ali nije siguran 100% da je to vjerodostojno. Neko prenosi, ali sumnja da li je to tačno rekao alejhi selam, neki hadisi od nekoga možda mu se nije čvrsto ubijeđen da je to tako ispravno. Evlem je temekken min fahmi, ili ne može to da razumi. Wa kad yakunu aradat lahu šubuhat, ili ima mnogo šubhi koje su se ispriječile ispred njega u njegovu srcu, pa mu Allah subhanahu wa ta'ala može zbog toga to da oprosti. Pa ako bude od vjernika mučtehiden, znači od onih koji traga za istinom, ako bude od vjernika mučtehid, traga za istinom, pa pogriješi,
Allah će mu subhanahu wa ta'ala tu grešku zbog ijtihada i traganja oprostiti. Znači kad čovjek se trudi da nauči, da sazna, pa onda pogriješi, hoćemo ga osuditi, nije mu namjera krivo da nauči, ali kad znači sazna, ali dokle god ne, znači dok je krivo učio, nećemo ga zbog toga novotari uzeli tespih, hoćemo proglasiti svi sad neće da slijede Muhammeda a.s. Ne, naprotiv, on smatra da to treba, on vjeruje u to, on je ubijeđen da je to bolje nego na prstu desne ruke, nemoj ga dirati. Znači njem nije stalo da zanijeđe znači praksu Muhammeda a.s. jer on nije dovoljno, misli da je to kako je naučio bolje i zbog toga znači naše je da prema takvom čovjeku uzmemo, on je u ijtihadu, on smatra to ispravnim i da to može, a ne da ga, znači zbog svega, zato je pravilo da se moramo znati ponijeti prema stanju čovjeka koji je s njim, da mu približimo istinu kako bi on saznao, a nikako lutao. Fa inna Allaha yaghfiru lahu khata'ahu kainan kan, jer onaj koji ijtihad čini pa pogriješi, Allah će mu prostiti. Samo kana fi al-masal nazariyya aw al-amaliyya, svejedno da li to bilo pitanjima nekim koje su od pitanja, znači proučavanja ili u praksi i primjeni u djelima, kaže to je ono na čemu su bili drugovi Muhammeda a.s. i većina učenih vođa u islamu i nisu dijelili znači postavke u dinu na usul, furu, znači da dijeli u smislu da grananje koje je došlo kasnije, nego su sve od dina uzimali uopšte, sve, zna se šta je haram, šta je halal, ali to nije bila ta podjela tad. Vala'nu mutallaq la yastalzimu la'na al-mu'ayyan ولعن المطلق لا يستلزم لعن المعين الذي قام به ما يمنع لحوق اللعنة له، وكذلك التكفير المطلق والوعيد المطلق، ولهذا كان الوعيد المطلق في الكتاب والسنة مشروطا بثبوت شروط وانتفاء وموانع. وكنت أبين لهم أن ما نقل لهم عن السلف والأئمة من إطلاق القول بتكفير من يقول كذا وكذا فهو أيضا حق، لكن يجب التفريق بين الإطلاق والتعيين، من فعل كذا فله كذا، وهي منزلة قول من قال من السلف من قال كذا فهو كذا، ثم الشخص المعين يلتغي حكم الوعيد فيه بتوبة أو حسنات ماحية أو مصائب مكفرة أو شفاعة مقبولة. ovdje hoće da kaže muallif rahmetullah alejhi la'nul mutlaq la yastalzimu la'na al-mu'ayyan. Ako je došao znači hadis koji proklinje dotične osobe, oni koji piju alkohol, oni koji su prokleti, znači to je prokletstvo na one koji čine to, takva djela su prokleta, ali nećemo pojedinca smatrati prokletim zbog tog djela kad čini nekada, da je on proklet kod Allaha potpuno, znači to djelo je prokleto. Zato kod našeg čovjeka ostalo, ja ne mrzim njega, ali mrzim njegovo djelo. Onda kaže, nisam ga izveo iz vjere potpuno. Ono što je, ako ima tragova dina kod njega, to djelo koje čini je prokleto. Znači, mrzim to, ali to ne znači da potpuno čovjeka zbog jednog dijela i grijeha potpuno osudimo. Tako i ovdje kaže da nekad će biti prokletstvo uopšteno, ali ne znači da pojedinac zaslužuje da bude tako proklet. استدراك والتنبيه. قولنا أن التكفير العام لا يستلزم دائما تكفير الشخص المعين، هذا يعني أنه أحيانا يستلزم، وذلك عندما تنتفي عن المعين موانع التكفير وتتوفر فيه شروطه ولوازمه، فإذا تحققت فيه الشروط وانتفت عنه الموانع حينما يكون ما لا مناص من تكفيره بعينه حيث يتعين تكفيره. Konac ove postavke gdje pojašnjava, znači pitanje kad kažemo, kaže da onaj koji čini opšti kufr nećemo ga uvijek proglasiti nevjernikom kao pojedinca, to znači da nekad ćemo biti obavezni da ga proglasimo nevjernikom, a to kad od njega budu otklonjeni svi oni, ono što sprečava da ga proglasimo nevjernikom. To znači kad bude znači podučen, saznao sve i onda neće da prihvati, a onda nam mora biti obaveza da ga proglasimo nevjernikom. A to kad je nekad. Znači ovdje ova postavka, jer u kaidi šta stoji? At-takfir al-am la yastalzimu da'iman. Znači opšti kufr ne obavezuje uvijek da pojedinca proglasimo nevjernikom. Uvijek, ali nekad kad čovjek čini kufr i bude podučena, onda mora biti moment, znači to ne znači da nekad nemamo moment da pojedinca možemo proglasiti, ali moramo imati prije sve to što treba da bude, a nekome se svidi da kaže
ide bez nečega, kao što je ovaj mladić, kao što prije akšama, kad kaže da je nezim mušrike, ovdje bila, ispričao sa nezimom, jesi učio širk, šta je? Boj se Allah, taj treba da se pokaje prije jutra, ja rabbi, odmah. Traži da Allah oprosti ovdje bila, ako umre na takome to, hatar, na sudnji dan valja doći. Proglašavati roba kog ne poznaš, sebe ne znaš dovoljno da govoriš o drugom. Nisi učio, pogledao te vidio širku i ti kažeš mušrika, ovdje bila. Toliko mušrika koji obožavaju kipove po Africi i ovdje i ondje. Na svakom mjestu ti si našao da od ljudima koji su ti rekli, a on poziva u demokratiju. Još optužba, iftira još ima. Kuda ne zna šta je demokratija. Znači neki detalji u kojima neki se zatrču i kažu, znači nisu svjesni kako to je taj govor o drugome i donošenje suda je opasno za njega lično. Mavani u takfir al-muayyan. Uzroci koji sprečavaju da pojedinca proglasimo nevjernikom. Znači mavani, stvari koje budu uzrokom, kullu kufrin يعجز صاحبه لإلة شرعية عن دفئه فهو لا يكفره حيث أن التكليف يرفع عند العجز وانتفاء الاستطاعة وبالتالي فإن جميع موانع التكفير المعين يشترط فيها عجز صاحبها عن دفئها وتخلص منها. أما إذا توفرت لديه الاستطاعة والقدرة على دفء السبب الذي يؤدي به إلى الكفر ثم لا يعمل على دفئه ولا يبذل جهده للتخلص منه حينما لا يؤذر ويكفر بعينه إن وقع في الكفر. Ovdje prvo, znači kullu kufrin ja'ti sahibu li illatin šar'iyya an daf'ihi. Svaki kufr koji neko čini, ali ima šerijatsko opravdanje u tome, nije u stanju da ga se, znači da ga otkloni od sebe. Nemoguće da ga otkloni. Znači ima prepreku nekakvu. Ovdje šta hoće ovim da kaže? Kaže da se nekad upravo može dogoditi da nekad čovjek bude u nemogućnosti. Čovjek ne može da klanja, nema razum, nema nema ništa i ne klanja. Kažeš kafir, la ola dođi tebu džahennema. On je il međnun, lud čovjek ne klanja, ti ga proglasiš kafirom, nemaš pravo, jer on ima šerijatsku illa indahu. Znači nije u stanju da klanja u tom stanju. Dok ne bude znao, dok ne bude došao sebi, dok znači ne bude od te bolesti oslobođen, njemu nije obaveza to da klanja. Znači zbog tog dijela nećemo ga proglasiti nevjernikom. Dalil ala zalika qawluhu ta'ala fattaqullaha mastata'tum. Dokaz u tome su riječi stvoritelja Subhana, bojite se Allaha mastata'tum, onoliko koliko ste u mogućnosti. Znači Allah ne traži od tebe ono što nisi u mogućnosti. Ono što možeš, a nećeš, to će biti odgovoran. A ono što nije u mogućnosti, qawluhu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ne traži od čovjeka ono što nije u mogućnosti. في الحديث فقد صح النبي صلى الله عليه وسلم انه قال وما امرتكم به فاتوا به ما استطعتم. Ono što vam naredim, dođite s tim koliko ste u mogućnosti. Znači ono što vam tražim od vas, ono što možete, izvršite. Nekom, ali se sve mnogo što propisao, ima neko ko nije u stanju to da dokući. وعن عبد الله بن أبي أوفى قال جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال إني لا أستطيع أن آخذ من القرآن شيئا فعلمني ما يجزئني منه. قال قل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال يا رسول الله عليه الصلاة والسلام هذا لله عز وجل فما لي؟ قال قل اللهم ارحمني وارزقني وعافني واهدني. فلما قام قال هكذا بيده فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما هذا فقد ملأ يده من الخير. U predaji, znači koji prenosi Abdullah ibn Abi Aufa, da je došao čovjek poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i rekao ja nisam u stanju da ništa od Kur'ana naučim, nisam u stanju da zapamtim, nisam u stanju da šta kaže fa'allimni ma yujzi'uni minhu, poduči me nečemu što ću ja moći da zamijenim za to. Nisam u stanju Kur'an da učim, daj mi nešto možda drugo. Šta mu je rekao selam? Kul subhanallah, walhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah, wallahu akbar. Reci subhanallah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah, wallahu akbar. Pa to će ti biti, kaže, rekao je da ja Rasulallah, hada lillahi, ovo što ću reći je veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala. To je Allaha. Daj nešto da poduči meni, da mogu se, znači tražim od gospodara za mene nešto.
Pa je rekao, alejhi reci, kul Allahumma arhamni, warzuqni, wa afini. Reci, Allahumma arhamni, o Allahu, ti se meni smiluj, obskrbi me, izliječi me, vahdini, i uputi me. Znači, ovdje Allah zna kakav je uzrok bio kod njega da nije mogao da uči ništa od Kur'ana. Ali je došao i traži, kaže, nisam u stanju, to, daj mi nešto drugo, evo ti to. I zbog ovoga, upravo ovdje vidimo, ulema uzima ovo kao dokaz, da čovjek ako nešto nije u mogućnosti, faragme enne kirajat al-Fatiha ruknun min arkani salat, wa salatu la tasihu illa biha, illa enne hada ar-rajul udhira li ajzihi min أن يحفظ من القرآن شيئا. وكذلك الرجل الذي سأله النبي عليه الصلاة والسلام كيف تقول في الصلاة قال تشهد وأقول اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أما إني لا أحسن دندنتك ولا دندنة معاذ. فقال النبي صلى الله عليه وسلم حولها ندندن. da je, kako kaže ovdje muallif, da je učenje Fatihe rukn min arkan sihati salat. Znači da Fatihu moramo učiti da bi nam namaz bio ispravan. Kaže čak ovaj hadis potvrđuje da ovaj čovjek nije poznao ništa od Kur'ana, čak Fatihu da nije znao. I da mu je upravo ovdje data da je mogućnost da nauči, da kaže ovo drugo. Ili čovjek koji je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pa je pitao poslanika alejhi sallam kejfe takulu fi salat, kaže šta kažete u namazu, pa je rekao alejhi sallam أتشهد وأقول اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أتشهد أتم نماز التشهد التحيات لله والصلوات يوندا كاجم أودوبي اللهم إني أسألك الجنة ونعوذ بك من النار. molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam dadne džennet, da nas sačuva od vatre. Pa on je rekao, ja nisam u stanju sve to kao što ti radiš i Muad. Nisu svi ashabi isto. Šta mi je tada u dovi, kaže reci, nam, fa kala nebiju sallallahu alaihi ve sellem, u tom kontestu i ti čini dovu. Moli ti Allah da te sačuva od vatre, da te uvede u džennet. Znači te sve dove, jer Ali se to selam ima puno dova koje je učio. Znači u tom kontestu i ti upućuj dove. Znači nije uslov da mora sve dove koje je Ali se to selam učio u namazu, na tešehudu, ali uzmi neko od dova i ti. Znači jer upravo sve se svodi na to da tražimo od Allah subhanahu da nam dadne džennet, da nas sačuva od vatre. وقال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى فالله تعالى يعلم أن هذا مستتي يفعل ما استطاعته فيثيبه وهذا مستتي لا يفعل ما استطاعته فيعذبه فإنما يعذبه لأنه لا يفعل مع القدرة وقد علم الله ذلك منه ومن لم يستطيع لا يأمره ولا يعذبه على ما لم يستطيع. قال الإمام الشافعي رحمة الله عليه الله سبحانه وتعالى zna da ovaj znači može da radi i to čini pa ga nagradi, a drugi da može pa ne radi pa ga kazni. Znači Allah zna naše mogućnosti. Nam čovjek bolestan ne može da se kreće, kaj nisam izašao na sabah, ja sam klanjao kod kuće, njemu je obavez da bude u džematu, hoćemo ga proglasiti licemjerom što nije bio, da nemamo pravo na to ako nije u mogućnosti. Ako ima, Allah zna njegovu mogućnost, kakva je bolest, da li u stvarnosti je to tako ili nije. Ali znači Allah subhanahu wa ta'ala ne traži od čovjeka ono što, da to kaže ovdje, od ti prvi postavki, znači da bude umavani u takfiru, jeste adz, nemogućnost da čovjek nešto učini što mu Allah dželle šanu naređuje. Adamu bulugihi al-hitab ash-shar'i, od onoga što sprečava, znači da nekoga proglasimo pojedinačno nevjernikom, jeste isto tako adamu bulugihi al-hitab ash-shar'i, da mu nije došao dokaz šerijetski po tom pitanju. Znači da do njega nije došao faman kana kufruhu bi sebebi adami bulugihi hitab ash-shar'i la yakfur hatta taqumu alayhi al-hujja bi bulugihi al-hitab ash-shar'i fa inna qabiluhu bil juhud wan nikran yakfuru bi aynihi wala manasa min dhalik. فمن كان كفره بسبب عدم بلوغه, pa ako čini kufr zato što do njega nije došao šerijatski dokaz, znači nećemo ga proglasiti nevjernikom sve dok ne bude znači na njemu dokaz proveden, to jest da ne bude saznao da je to zabranjeno i da je to djelo kufra. Nam, pa ako to kasnije zanijeće fa in qabalahu bil juhudi wan nukran yakfur bi aynihi, znači kad sazna i dođe do njega dokaz i onda to zanijeće, onda pojedinac staje nevjernikom. Znači ovdje vidimo, znači kad čovjek nije znao i kad se zna, potpuna razlika.
kad mu dođe hitab i kaže mu to je djelo kufra, nemaš pravo kipu se obraćati, ostavi se toga, Allah zabranio obraćanje mrtvima, dova mrtvome, da misliš da ti more pomoći i odmoći, slično. Znači takvi momenti kad do njega dođu dokazi tako i onda to sve zanijeće, onda imamo pravo takvog pojedinca proglasiti da ne vjeruje. Kelladhi ahda an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam khamran ba'da tahrimiha فهذا لا شك أنه كان يعتقد حلها لكن النبي صلى الله عليه وسلم أظهره لعدم بلوغه الكتاب الشرعي الذي يحرم الخمر kao što je primjer ovoga što je došao poslaniku alejhi salatu vesselam nakon što je došla zabrana o zabrani alkohola počastio je poslanika ali sve jer je vjerovao da je to dozvoljeno. Znači a do njega nije došao dokaz kojim se zabranjuje alkohol. Moramo to razumjeti, ja Rabbi. Koliko je propisa Allah subhanahu wa ta'ala ostavio pa kasnije je došla zabrana. Prvo je bilo akidet, tevhid, širk, a onda dolaze mnogi propisi koje Allah subhanahu wa ta'ala krađa i slično. Znači da Allah subhanahu wa ta'ala nije odmah čitao Kur'an objavio, nego je išao od prečeg da bi došlo do. I ako neko nije saznao, nisu odmah svi saznali. Objava dođe, oni što su bili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, oni su saznali i naučili. Oni što hodaju negdje su u plemenu ne znaju i ako čine neka djela dok ne dođe do njega dokaz, znači neće biti proglašen nevjernikom. وكذلك الذي كانوا يصلون نحو بيت المقدس بعد تحويل القبلة إلى الكعبة كانوا يعتقدون وجوب الصلاة نحو بيت المقدس لكنهم كانوا مأذورين لعدم بلوغهم النص الذي يأمر بتحويل القبلة إلى الكعبة المشرفة ولما أنزل الله تعالى فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره kao što je primjer oni koji su klanjali prema Bejtil Maqdis, znači prema kući, prema prvoj kibli, a nisu se okrenuli prema Kaabi iako je došla naredba o promjeni, jer nisu saznali dok nije došlo do njih znanje, znači nije dozvoljeno u namazu se okretati dok kad je došla naredba moraš izvršiti, nisu znali, još uvijek se okrećaju prema Bejtil Maqdis, znači dok nisu saznali da je došla naredba i ovaj ajet فولي وجهك شطر المسجد الحرام ti se okreni prema Mesjidu Haramu, prema Kaabi وحيث ما كنتم i gdje god budete, nije naredba samo Muhammed a.s. nego gdje god vi budete وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم i vi lica svoje okrećite prema. Ovdje povod objave nije, svaka riječ u objavi ima svoj odgovor upravo u onome što je nejasno bilo i što treba biti pojašnjeno. Kana muslimuna fi Quba yusalluna al-fajr نحو بيت المقدس فمر رجل من بني سليمة فناداهم وهم ركوع ألا إن القبلة قد هولت إلى الكعبة مرتين فمالوا كما هم ركوع إلى الكعبة. Stoji u predaji koji prenosi Muslim da su muslimani u mesjidu Kuba klanjali okrenuti prema Bejtil Maqdis, znači ne prema Kaabi nego prema Kudusu. Pa je prošao čovjek iz Beni Selima i rekao, a oni su bili na ruku tad, na ruku, ala innal kibla kad huvilet ila Kaaba, zaista je kibla okrenuta sad prema Kaabi. To je kad je ponovio 2 puta. Znači da na ruku su ostajali, maša Allah, normalno, da se 2 puta im je ponovio. Kibla je okrenuta prema, na ruku su se okrenuli prema Kaabi. Znači ovdje vidimo taj moment, znači predaja koji prenosi Muslim, to dokazuje jer ima predaju u Mesjidu Kibletein, da su se okrenuli, ali da do ovih do Kuba nije doprla vijest, nego na Fedžiru, znači na sabahskom namazu da su se i oni, zato mnogi ovaj mesjid kad se govori o tome, znači uspoređuju da je upravo i ovaj, jer je došla predaja da su se upravo i kod Mesjid Kuba, znači okrenuli u namazu prema Kaabi, isto kao što su Mesjidu Kibletein. وكذلك قصة الرجل الذي أسرف على نفسه بالمعاصي وأمر بنيه بأن يخرقوه ويذر نصفه في البر ونصفه في البحر وشك في أن الله قادر على جمعه وإعادته وهذا كفر بواح لكن الله أذره وغفر له لجهله وعدم بلوغه إلى الشرع نظارة الرسل الذي يعرفه أن الله قادر على كل شيء. kao primjer onoga što je povjerovao ako bude zapaljen i u pepelu bačen dijelom na kopno, a drugi u mora, da neće biti kažnjen. Znači vjerovao da ako bude tako da ga Allah subhanahu wa ta'ala neće, njegov akidet kufr, ja Rabbi. Allah subhanahu iz ništa stvara kad hoće, ali zbog džehla
znači da mu je Allah oprostio to, takav čin što je učinio i naredio sinovima nakon smrti da bude zapaljen i bačen, znači nije, Allah mu je čak oprostio. Znači tako akidet pogrešan. Znači ovdje da čovjek mora nekad, nije do njega, znači znanje došlo. Kala ta'ala, وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Mi nismo kažnjavali dok nismo poslali poslanika, alaihi salam, رُسُلًا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ. Poslanici koji su došli da obraduju vjernike, upozore nevjernike, znači kako ne bi imali dokaz protiv Allaha subhanahu wa ta'ala nakon što su došli poslanici. Koliko je džehla u narodu, dođu daje, počnu pozivati Allahovom putu, upozoravati ljude, nije isto stanje čovjeka kad je radio, nije čuo i kad je čuo i saznao pa nastavio dalje. Naprotiv, znači upravo da mora čovjeku biti, zato daveti uvijek mora biti prisutan i vađibi dava. وكذلك الأربعة الذين يحتجون يوم القيامة بعدم بلوغهم أن نظارة الرسل لإلة قاهرة لا يستطيعون دفعها كما في الحديث. 4 يحتجون يوم القيامة: رجل أصم لا يسمع شيئا، ورجل أحمق، ورجل هرم، ورجل مات في فترة. فأما الأصم فيقول: ربي لقد جاء الإسلام وما أسمع شيئا، وأما الأحمق فيقول: ربي جاء الإسلام وما أعقل شيئا. والصبيان يحذفونني بالبعر، وأما الهرم فيقول: ربي لقد جاء الإسلام وما أعقل شيئا. وأما الذي مات في الفترة فيقول: ربي ما أتاني لك رسول، فيأخذ مواثيقهم ليؤتينه فيرسل إليهم أن أدخلوا النار، فمن دخلها كانت عليه بردا وسلاما، ومن لم يدخلها سهب إليها. Hadis koji je vjerodostojan, u kom stoji arbaatun, 4 će na kijametskom danu raspravljati, među njima onaj koji je bio gluh, la jesmeu šejen, ništa nije čuo na ovom svijetu, gluh, govoriš mu, ne govoriš, ne čuje, pa će reći, i doći će isto tako ahmak, čovjek koji ništa ne razumije, glup. Ahmak mora biti međnun, znači čovjek koji ne shvata, koji ne dokučuje ono što mu kažeš. Ili haram, starac koji je prešao granicu starosti, isto tako ništa ne razumije. I čovjek koji je dočekao bio u vremenu kad nije došao novi poslanik, ahlul fetra. Između 2 poslanika gotov din nesto, ostali samo pojedinci znaju šta je prava vjera. Ostali neki ljudi nisu uopšte saznali da ima poslanik, ne zna da je bio Isa alejhi selam, nije čuo ili ne znam. Znači nije do njega bio neđe udaljen daleko na nekom mjestu gdje nije mogla do njega da je došao Muhammed alejhi selam. Allahumma salli Muhammed. Znači takvi koji su, pa će reći ovaj koji je bio gluh: gospodaru, došao je Islam, a ja ništa čuo nisam. Znači bio sam gluh, to nije moja želja, znači nisam mogao čuti. Doći ahmak pa će reći: rabbi džaje islam, vama akilu šeji, došao je Islam, ali ja ništa nisam razumio, ništa nisam shvatio. Nego su me čak djeca udarali sa nečim od onoga što se nađe od otpada, ili čovjek koji je u starosti, koji ništa nije razumio, reće: džaje islam, vala akilu šeja, došao je Islam, ali moj razum ništa ne prihvata, ništa ne shvata. Pa amma ladhi mate fil fatra, onaj koji je došao u fetra, reći: gospodaru, došao je tvoj poslanik, znači nije mi došao tvoj poslanik, nije dopro do mene tvoj poslanik, znači nije do mene došla njegov davet. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala uzeti ugovor nad njima tad, pa će im biti rečeno i bit će im poslat poslanik da im se kaže: uđite u vatru, finnar. Pa ako uđu, faman dakhalaha, ko uđe u vatru, bit će mu hladna vatra i spas. A ako odbiju i ne budu poslušali, znači onda će biti vraćeni bačeni u vatru. Znači suhibe ilaiha, onaj ko ne bude htio poslušat. Znači ovdje vidimo, znači da onaj ko nije saznao i bio je spriječen dok ga nije došao hitab šar'i, wa aidan kad saha عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك. onaj ko se zakune nečim drugim mimo Allahom subhanahu wa ta'ala učinio je kufr ili širk. وبالمقابل روى ابن عمر أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم سمع النبي عليه الصلاة والسلام عمر مرة وهو يقول: وأبي فقال: إن الله ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم. Znači isto tako vjerodostojan hadis Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: men halafa bi gajri, ko se zakune nečim drugim mimo Allahom učinio je kufr ili širk. Nasuprot toga prenosi Umar da je čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem
Omara, znači sin Omara prenosi da je čuo poslanik alejhi selam Omara da je rekao wa abi tako mi oca, pa je rekao šta alejhi selam inna Allaha yanhaakum an tahlufu bi abaikum, Allah vam zabranjuje da se zaklinjete očevima svojim. Sad ćemo naći mladića koji klanja nekad, znači nekoga u namazu ne ostavlja vakta, u džahilijetu bio kad na jednom razgovoru nečemu vidiš da spominje majku kao zakletvu, znači hoćemo ga proglasiti nevjernikom zbog toga, da rećemo to je zabranjeno, ti si musliman, ne smiješ se zaklinjati majkom i očem, jer iz džehla ostalo na njemu tragova od toga. فدل الحديث أن القول الكفر لا يستلزم دائما أن يكون قائله كافرا. Znači zbog toga ovaj hadis to potvrđuje da znači čovjek koji kaže riječi kufra ne znači da je kafirom uvijek. Znači može čovjek iz neznanja reći nešto što je kufr, a nećemo ga proglasiti. ودل أيضا أن عمر رضي الله تعالى عنه كان معذورا لأنه لم يكن قد سمع من قبل نهي النبي صلى الله عليه وسلم عن حلف بغير الله عز وجل. Ili primjer Umara, jer on nije prije čuo taj hadis u kome se spominje da upravo to tako djelo čini, jer da je to čuo prije ne bi sigurno to upotrijebio. ولذلك نجد أن النبي صلى الله عليه وسلم قد أنذره واكتفى بتعليمه ونهيه، ومثله الذي قال للنبي صلى الله عليه وسلم ما شاء الله وشئت، فقال له النبي عليه الصلاة والسلام أجعلتني لله ندا قل ما شاء الله وحده، نعم ولو صلح وحده. ومثله أيضا الذي سجد للنبي صلى الله عليه وسلم فنهاه وقال لا يصلح لبشر أن يسجد لبشر ولو صلح أن يسجد بشر لبشر لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها من إذم حقها عليها. Znači ovdje je primjer iz hadisa u kojima se spominje upravo znači da čovjek može učiniti djelo kufra, a neće biti nevjernikom zbog neznanja, kao što je primjer onoga koji je Allahumma salli Muhammed rekao ma sha Allahu wa shi'ta, ono što bude Allah htio i ti. Usporedio je nekoga uz, i šta je rekao tada alejhi selam, kul ma sha Allahu wahda, reci što Allah jedini htio, ne ja. Zar si me učinio da budem ravan, jer je stavio znači Allaha subhanahu wa ta'ala i onda rekao što bude Allah subhanahu wa ta'ala htio i ti. Znači Muhammed alejhi selam stvorenje, poslanik Allahov, i zato mu ovdje rekao zar si me učinio da budem nid, neko ravan Allahu subhanahu, nego reci ma sha Allahu wahda, reci ono što Allah subhanahu wa ta'ala jedini hoće. Ili primjer u kome je čovjek učinio seždu poslaniku alejhi salatu vesselam, pa je rekao alejhi salatu vesselam i zabranio mu to, la yasluh li bashar, nije dozvoljeno da se čovjek učini sežda, a kad bi to bilo dozvoljeno onda bi to bilo najpreče da učini žena svome mužu zbog haka velikog koji ima kod njega. Znači ovdje vidimo alejhi salatu vesselam zabranjuje da se čini to djelo, ali nije znao i zbog toga ومثل هذا لا يقال لمن بلغه الكتاب الشرعي ثم يتعمد مخالفته، وبخاصة إن أدت به هذه المخالفة إلى الكفر، كما في الحديث عن عبد الله بن عمرو قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ساب غنيمة أمر بلالا فنادى في الناس فيجيئون بغنائمهم فيخمسه ويقسمه، فجاء رجل بعد ذلك بزمام من شعر فقال يا رسول الله هذا فيما أسمنا من الغنيمة، فقال سمعت بلالا ينادى ثلاثا؟ قال نعم. قال فما منعك أن تجيء به؟ فاعتذر، فقال كن أنت تجيء به يوم القيامة فلن أقبله عنك. نعم ovdje vidimo primjer isto tako, kaže za onoga nećemo reći do koga dođe dokaz pa on svjesno kasnije to zanijeće da je isti statut njegov, nikako. Pa navodi primjer kada je alejhi salatu vesselam u bitkama, znači kad je dolazio plijen naređivao je Bilalu da pozove pa da donesu od plijena što imaju, pa bi ga onda dijelili kome šta pripada, petinu i slično, pa je došao čovjek nakon što su pozvani, pa je došao čovjek s nečim od hrane i donio tovar, pa je rekao alejhi salatu vesselam, ovo je ono što smo u plijenu zarobili. Pa šta je rekao alejhi salatu vesselam? Esemi'te Bilalan yunadi, zar nisi čuo Bilala prije da poziva da donesete plijen? Znači već je prošlo vrijeme, on donosi. Ali se to selam, jel ga zanijekao, nego pita jesi li ti čuo da si ti pozvan kad je Bilal zvao? Kaj jesam. Šta kaže alejhi salatu vesselam? Fama manaka an tajia bihi, šta je te spriječilo da dođeš s tim? Šta te spriječilo? Traži uzrok, sebe. Pa je tražio ispirku neku. Nije imao jasno, znači opravdanje, bio sam, nisam bio tu, ne znam nešto, nego htio da se pravda što kasni.
Šta je rekao alejhi selam? Kun anta taji'u bihi yawm al-qiyamah falan aqbalahu anka. Budi ti onaj koji će doći na kijamet pa da ne prihvatim to od tebe. Znači da kaže ti sad kad dolaziš to, nije ti to neće ti koristiti taj plijen što si ga donio. Jer nisi donio kad si trebao da doneseš. Hoće da kaže, kad čovjek sazna nešto pa radi suprotno nakon što je došao dokaz, nije isti kao ovaj koji radi, a ne zna. I zato ga pitao zašto nisi se odazvao kad si čuo. Pitao da li si... Znači ovdje taj moment, fata'ammal kejfa anna nabija sallallahu alaihi sallam lem ja'dirhu, wa dhalika bi sebeb mukhalafatihi li hitabi šar'i ba'da bulugihi iyahu. علما أن مخالفته هي دون الكفر فكيف لو ارتقت إلى درجة الكفر لا شك أنه أولى بأن لا يؤذر. Tako da vidimo da alejhi salatu vesselam nije ovdje prihvatio ispirku zato što je on znao. Tako i onaj koji sazna pravila šerijata i dođu do njega pa onda svjesno ne prihvati, znači neće biti istog statuta. Tanbih. Men kana jahluhu bil khitabi shar'i natijan an taqsirin wa ihmal minhu يستطيع دفعه لكن إثاره للدنيا ومشاغلها ومتاعها جعله لا يفعل ولا يبذل جهده المستطاع لدفع الجهل عنه فمثل هذا لو وقع في الكفر بسبب جهله لا يؤذر لقوله تعالى الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويسدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي قوم الكافرين ثم أن الأذر كما أسلفنا من قبل يكون مع الأرز وانتفاء القدرة وهذا مستطيع مقتدر. Ovdje napomena kaže da ne bi neko krivo pojmio i shvatio kad je neko u mogućnosti da nauči i sazna šerijatske propise i pravila i zna da mora poznavati pravilo pa raditi potom, a onda svjesno to zanijeće i zauzme se dunjalukom i nečim da ne bi saznao propise šerijata, a može da nauči. Ne interesuju, što mi rekli. Kaj mene ne interesuje šta je halal, šta je haram. Audu billah, a može da zna šta je halal, haram. Kaj takav je svjesno zanijeko i puno je takvi koji su ponijeli se dunjalukom, nisu htjeli da saznaju. A kad su mogli, znači mogao je znati, a nije htio da zna i uzeo je džehl da ga vodi, kaj šta mene briga šta knjiga kaže. Evo Allah, bit ćeš pitan. Ako si svjesno, znači u kufr nastavio i nećeš da učiš da se ispraviš, a možeš da naučiš, zato je ulema rekla da mora biti od dijela kufra šta? Da čovjek odbija svjesno da uči šerijet. Kad može da uči? Znači neće, zna da to treba, ali neće. Da to audu billah, da momak hoda oko drsa, a neće u drs. Da je čovjek u džehlu, da ne pita, a može da pita, ima koga da pita. Može da sazna, neće da sazna, jer ta djela mogu biti upravo uzrokom da nema uzora i opravdanja za ono što čini. A kad radi, a ne zna, nije saznao, drugo, ali može da nauči, a neće, drugo. التأويل أو الفهم الخطأ للمراد من النص. Znači ovamo spravo znači postavke koje sprečavaju da proglasimo pojedinca nevjernikom, adz, nemogućnost, znači nečija, znači ne može da hoda ka mesčidu, nema nogu, nema ko da ga nosi i klanja kod kuće, ćemo ga takviriti, laol. Ili znači drugo, da kod njega bude nešto da do njega nije došlo znanje, radi nešto u džehlu od kufra, nije saznao, nećemo ga proglasiti nevjernikom jer ne zna. I treće, at-ta'wil aw al-fahm al-khata' lil murad min an-nas. Da čovjek krivo razumi tekstove kuranske i objave i hadisa. Znači da protumači, da krivo shvati, što mi je rekao. Krivo razumi kao ovo što je razumio kod alkohola, pogrešno. فمن كان كفره بسبب التأويل koliko je ostalo namaza? Blizu je. Ako je 10, hajran, da ne uđemo ovu postavku, da ne prekinemo ako ima neko pitanje u vezi rečenog. Će nam drago da Maša Hvala nagradi, ali dadnemo riječ pa će reći jer je Ja vas govorio da mi pojasnite malo. Je li greška, odnosno da ste sada spomenuli u pitanju tome sežda poslaniku Muhammedu alejhiselatu selam. Kaže suneti pripadaju njemu, fardovi Allahu. Sve Allahu pripadaju, suneti i fardovi. Molim vas kratko jasno. Znači seždu ne pravite poslaniku. Niko ne pravi, sežda se samo Allahu čini. Ovdje je došao čovjek iz džehla. Molim vas, samo to. I sunnet i farda Allahu klanjamo, ne poslaniku. Poslaniku ne treba... Ja molim sada ovako. Da, dajte, Učio sam godina 72. Nema. Kaže fardovi Allahu.
suneti poslanikovi. A sunet je, a čim klanja se 2 rekata, 3, nije bitno suneti, znači da Dakle, se hajde, da Allah nagradi, što pitaš? Molim. Znači, to je takav govor je neznanje. Znači, ko kaže fardovi Allahu sunneti poslaniku, Ja nisam znao dosta. Muhammed Ali se selam je klanjao i fard i sunnet Allahu, i mi klanjamo fard i sunnet Allahu, jer sežda se čini ruku samo Allahu. Ali ovdje je čovjek došao, džahil, iz neznanja, i pa htio da padne na seždu Muhammedu iz poštivanja, pa je poslanik ga spriječio i rekao, nije dozvoljeno seždu da činimo čovjeku, kad bi nekom bilo naređeno, bilo bi ženi naređeno da muž učini, ali nema sežde čovjeku, samo Allahu. Znači spriječio ga zbog njegova neznanja da učini seždu njemu. Ovo je vezano zbog ove omladine, zbog ove djece, što sam ja prije 70 godina naučio tako. I mi naučili tako. Među ostalom, ovo je pojašnjenje. Ispraviš to, kaže, znači sunnet je i fard Allahu. Tela nagradi. Hvala mi se. Ove bolesti, kad čovjek prespe ili recimo ne dođe na sabat, moramo se uvijek za bolest tu i ono opravdanje ako čovjek ima bolest ljenosti. Ljenost je bolest čudna. Znači, i najopasnije bolesti, moliš Allah. Znači, to nije bolest u pravom smislu riječi, to je, znači, je duševna bolest. Znači, to ga ne opravdava da izostavlja, nego naprotiv, treba da moli Allah subhanahu wa ta'ala da se odgoji, da ne smije ljenost biti s njim. Jer šeitan pokušava čovjeka odvratiti od sabaha, od tih ibadeta koji su strogo propisani, i onaj ko na sabah tjesko dolazi, njegovo srce bolesno. Znači od licemjerstva, od nečega, slabosti imana je u pitanju. Ništa drugo. Znači da čovjek izostavlja sabah iz ljenosti, znači tako mora da se pokaja Allahu subhanahu wa ta'ala i da se odgoji da ide na sabah. Bilo, znači tako se nekim sana i kaže nije došao na sabah zbog ljenosti. Allah ga ojača i molimo Allah da mu oprosti, a tako mora se pokajati Allahu i drugi. Uporno čovjek govorimo da je farz ići u džemat, a on to uvijek porče. Šta sad tim? Dokaze nepobitne koji obavezuju svakog punoljetnog muškarca koji nije putnikom da se odazove na hayya ala salah i kažemo da alejhi salatu vesselam šta je ulema rekla po tom pitanju, fetve od uleme da džemat ne smije izostavljati osim, znači da čovjek ima uzor, ispirku, ko svjesno to zanijeće stavlja se u poziciju da li njegov namaz uopšte primljen i takav se izlaže velikom, znači opasnosti kod Allaha subhanahu. A daljina, recimo džemat? Daljina da čuje glas ezana normalno bez mikrofona, znači musliman u osnovi treba da ima mjesto gdje živi, u džemat mora biti. Ako nema, ako je u nuždi privremeno, daleko negdje, onda klanja u kući. Ali mora znači biti u mjestu džemat i moraju, ako ima više osoba, odvojiti prostor i se u džematu klanjati. Jer džemat je stroga obaveza, vađib. Džemat se ne smije izostavljati. Samo žena može da, znači njoj nije obaveza da ona kod kuće može klanjati, a muškarac može. Ja bih napomenuo jednu važnu stvar. Pošto Ibn Taymi rahmetullahi alejhi jasno iznio to što je rečeno tu. A ovdje malo ko zna tefsir Bismillah i Kamali Fatihe i tako dalje. Malo ko zna puštiti u ispravno Kamali tefsir Fatihe. Tako da odmah biti izgledati treba vidjeti kriti neku. Zato ovo ko ne zna. Da, hajr, ono će da konstatuje nešto, isterić. Sjedni. Šejh, dozvoli sam. Znači da završi misao. Moj savjet i moj prijedlog vama. Moj prijedlog tebe je sljedeći. Da u budući, ako bude ovakvi, nemoj tako ti Allah snimati. Ako bude ovakvi, pošto je bilo i on, ja sam spreman prvi na tvoju naredbu da se izbaci napolje. Ja sam spreman da bude tebe da se izbaci napolje. Šta pričaš? Malik je govorio za onoga koji dođe bez izuna, izbacite ga napolje. Kao neko prekida tebe. Razumijem se, Allah graviš. Tabakallah. Ima neko pitanje još? Ovo što priča tamo neko priđe bliže, ne čujemo te. Dakle, ko ima pitanje? Možemo li tekfirati šije? Akidet, znači ovdje smo govorimo o postavkama tekfira. Znači ako neko čini, ima postav, znači ono što je kufr je kufr. Pojedince, ovdje, znači imenovanje nekoga, skupine, da proglasimo akidet, kažemo, onaj ko poziva u proklinjanje Ebu Bekra, radijallahu ta'ala, Omar ibn al-Khattaba, koji, znači, to koristi kod sebe i čini da ima akidet
šiitski koji zagovara njihove vođe, onda kažemo to je kufr. Ali neki od njih koji ne znaju, koji nekad nisu dok učili, znači nećemo uopšteno reći, znači dok ne saznaju, nego nam je obaveza da kažemo da ummet Muhammeda a.s. ne smije se cijepati i da se moraju svi vratiti Kur'anu i sunnetu i da nemamo pravo proklinati Ebu Bekra jer ga Allah subhanahu wa ta'ala pohvalio Kur'anom i slično, dokažemo. Ako sve to čovjek odbija i svjesno radi, znači protiv selefa, onda može biti proglašen nevjernikom. Jasno, bez obzira, znači istina je starija od broja. Ali nešto, znači, ko ne zna, moramo isprikati džehl biti, ali kad sazna i otvoreno tome, onda je drugo. Maša, dejid, imaš neko pitanje? A za džemat koji slijedi onoga koji ne zna, onoga koji zna, primjer dajem što je brat pomenuo u Lemu, koja poziva u neki Nakšibendi tarikat i koja, kad je pitaš gdje je Allah, kaže da je Allah svugdje. I kad se pobuniš posle takvih taleba, kad se pobuniš, oni slijede šejha, neće slijediti istinu. Sa takvog pojedinca, znači učen razgovara sa njim i donosi mu dokaze iz Kur'ana, iz hadisa Muhammeda a.s. i dokazuje mu šta je Allah rekao po tom pitanju i stavu leme i onda obične mase, znači neće s takvima puno raspravu voditi. Ukazat ćemo, ako vidimo da sluša i da se koristi. Ako vidimo da je upor, onda s takvim pojedincem nekog od učenog da pričasti. Da učen može s njim. Sljedeće pitanje? Reci. Glasnije da čuju svi ostali. Što kod nas uči sabah, ja ne znam je li on ispravno uči, dodaj negdje produžetke i to. Stvarno, ko ne zna uči. Sad ja govorim o bratu što ne dolazi u sabah i on kaže pogrešno uči. Ideš igdje drugo, kaže kući klanja. Neko od učenih, znači u regiji, da ode da vidi kako taj imam klanja. Pa ako imam, znači, ima neke krupne opaske, ali nema pravo da ide stoje. On se pravda, on treba da ide džemat, Allah zna. To je ispirka samo pogrešna, najprije. Sljedeće pitanje? Reci. Ako dostavljamo ispravno i koristi odgovora, hajr. Običan čovjek ako prenosi istinu od učenog od hajra. Ali ako će to biti ubjeđivanje, onda treba učen. Sa dokazima da može dokazati. Ono pitanje ovog brata, ja mislim i smatram da bi se trebalo dati bratu šanse prilika da smo derzo. Hajr, moli Allaha subhanahu hajr da ga Allah vrati na uput. Da ne govori što ne zna, hajr. To ćemo lako riješiti, inšala. Ne znam, jel kad se sastanu, onda će njegovo neznanje se otkriti više. Hej, možeš neko? Ako ne treba šarija, treba demokratija. To što je po izborima znamo da tu kod nekih stvari, znači neko je shvatio ovako, drugi onako, a znači ima jasne, čovjeka proglasiti nevjernikom direktno, znači ima ko to govori, a ne neko kome se svidi. Kad se zakune Allahom u šali, a ne nesvjesno, nije zabrana, la jahidukum Allahu bil lagvi fi aymanikum. Ako se uzreči se nam kažeš wallahi, nije nam ružno to djelo, ali treba izbjeći, znači da čovjek ne upotreblja uvijek zakletvu kao, ali inšallah nije to grijeh. Ne. Reci ješi, tvoje laži. Ma hukmu al-ghiba wa ma hukmu al-namima? لا يسمع اسمع جزاك الله خير. ايوه ما حكم الغيبه؟ نعم. وما حكم النميمه وما حكم الحسد؟ الحسد. جزاك الله خير سبق الله يا شيخ. Brat, جزاك الله خير, akh يسأل, pita šta je hukum, znači šta je propis šerijatski po pitanju gibeta, namimeta i zavidnosti. Znači šta znači namima? Ali se to selam kaže la yadkhulu jannata namam. Onaj ko ide od ovoga da priča s njim, pa ode kod onoga da bi im zavadio, neće nikad ući u džennet. Ko s tim nijetom hoda od onoga prenosi riječi da bi time zavadio, u hadisu la yadkhulu dženne. Gibe je od velikih, najvećih grijeha. Isto kao da jede meso svoga brata, znači gibe to govarati nekoga o njem, da ti bude stalo da istakneš ružno kod svoga brata. I Allah zna ovo pitanje ima težinu, jer malo ko od momaka da nije duboko, ili hased. Da hased uništava i uzroke svakog belaja, da zavidnost prema drugome, znači bude uzrokom da čovjek svoja dobra djela uništi. Innal haseda yakulu hasanati kama takulu hatab an-nar. Da uništava zavidnost dobra djela isto kao što vatra uništava, znači drvo.
Zato zavist i te bolesti srca, vjernik se mora osloboditi toga, jer to uzrok svakog zla. Jela zna ulema nekad kaže čak da je hased uzrok svakog belaja. I zavisti da je proizišao svaki grijeh drugi. Tabakallah. Allah sačuva nemimeta i gibeta i svega onoga što